Moje ime je Ivan Tomić, MBA sam student Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta. Svoj formalni dio obrazovanja sam zapravo prošao u Austriji, na sveučilištu u Grazu. Evo nastavak na ZŠEM-u. Netko sam tko je sportski entuzijasta zapravo i koji je spojio svoje neko zanimanje i strast u jedno i istražujemo sportu i sportskim fenomenima zapravo još od ranih studentskih dana i danas sam autor jedne samostalne i dvije knjige na kojima sam koautor i zapravo te knjige su sublimacija onoga što sam istraživao u proteklih možda 5 godina i definitivno tu ne namjeravam stati, znači namjeravam svoje zanimanje i svoju karijeru zapravo spojiti te dvije moje odrednice, ekonomiju i sport. Zapravo sport je nešto što me određuje od kad znam za sebe. Igrao sam razne sportove, bavio se raznim sportovima, naravno gledam ih i dan danas i naravno kao svaki mali klinac sanjao sam da budem uspješan nogometaš ili tenisač ili bilo koji sport. Naravno u nekoj fazi shvatiš da to nije tvoja sudbina i zapravo kad sam krenuo studirati nisam se mogao odmaknuti od te misli da je sport zapravo nešto što me ispunjava, nešto što je moj drive u životu i u ranim studentskim danima zapravo sam počeo već pisati tekstove o fenomenima u sportu, naravno iz jednog pogleda ekonomije, odnosno organizacijskog pogleda. I kroz taj proces mog pisanja rodila se i suradnja sa britanskim magazinom 442 koji je odredio zapravo puno toga u mom životu, otvorio mi mnoga vrata i to me gurnulo zapravo još više u smjeru istraživanja o fenomenima sporta, nogometa pogotovo, ali naravno i svih ostalih sportova. Zapravo najuzbudljiviji dio i najslađiji dio je bio posjetiti sve te klubove, organizacije, sustave, vidjeti neke stvari koje sam do tada gledao na televiziji zapravo iz prve ruke. Mnoge stvari isto, što ajmo ih nazvati behind the scenes, sam vidio i to je zapravo bilo ostvarenje nekih i dječačkih snova, upoznavanje sportaša, nogometaša, poznatih i naravno da je to jedna privilegija koja mi se stvorila u sklopu ove suradnje i zapravo radio sam ono što volim, uživao maksimalno u tome i to me je naravno i natjeralo da budem još produktivniji u tom smjeru i onda zapravo kroz to sam i napisao knjigu, prvu samostalno, ali to je proces, ja se volim našaliti, to je never ending story zapravo, nema tome kraja, zapravo već pišem drugo izdanje ove knjige, tako da. Možda ću i najzanimljiviju ispričati anegdotu. Radio sam intervju s Lukom Modrićem u Madridu za 442 magazin. Kuriozitet je da je to bio moj prvi intervju koji sam radio uopće za njih. I Luka je inzistirao da to bude u Madridu, kod njega doma. I imao sam situaciju gdje sam došao kod njega doma i odradili smo intervju, ali je fotograf koji je angažirao 442 bio Španjolac iz Madrida. I budući da Luka živi na obroncima grada, ja sam došao taksijem i meni je ponudio fotograf da me poveze doma nakon što završimo sve. I ja sam rekao super, to jest do hotela da me odveze i rekao super, uštedit ću na taksiju. I sad smo mi završili taj intervju kroz nekih 45 minuta, fotograf još tu bio 15 minuta, naravno mi pričamo na hrvatskom, on nas ništa ne razumije. I u nekoj fazi on meni fotograf govori, Ivane, ja bih trebao ići, hoćemo li ići? Ja sam onda rekao, idi slobodno, ja ne idem odavde, dok god je priča dobra, ja ne idem. Zapravo ostao sam još 2-3 sata. I kasnije onda me je Luka pitao zapravo, kako ćeš ti nazad? Ja sam mu rekao, a snaći ću se već, zovem ću taksi, ne? I onda je rekao, ne dolazi u obzir i zapravo njegov vozač me je kasnije odvezao nazad do hotela. I evo, to mi je jedna od anegdota. A evo, ako smo već kod Madrida, mogu ispričati anegdotu sutradan. Ja sam zapravo zamolio Luku da dođem u trening centar da probam upoznat neke od suigrača njegovih. Kad sam već tu, zašto ne?
I došao sam u Valdebebas, odnosno njihov trening kamp. I odlučio sam, kad sam već tu, želio bi se uskakati s Cristianom Ronaldom ili nekim takvim. I zapravo sam došao tamo da bi ispred trening centra došao i meni je zaštitar rekao, nemaš ti šta tu traži, doviđenja, možeš ići. Ali ne zna engleski, naravno. I sad ajde ti njemu objasni da je mene Luka Modrić rekao da dođe. I onda je on zapravo, i tu je bilo još 100 ljudi, ja mislim, što je čekalo za neki potpis, za neku fotografiju. I zapravo sam morao čekati dok se Luka nije pojavio da bi s njim sjeo u auto i zapravo ušao u trening centar. A evo, naravno, tko radi taj griješi i zapravo dogode se neke i malo nezgodne situacije. Imao sam priliku, jednom sam radio intervju s jednim našim reprezentativcem. Intervju kao i svaki drugi je prošao zapravo. I kasnije kada sam ja radio tekst članka i intervjua, ja sam to poslao tom nogometašu, no zapravo nisam, trebao sam biti svjestan da bi jedan dio njegovog intervjua mogao uzrokovati problem. Kad vratim film, trebao sam mu naglasiti, pogledaj posebno taj dio, nisam, jednostavno sam računao da će on pogledat, možda da će, ako on vidi nešto problematično, to izmijeniti ili na autorizaciji samoj sugerira da se promijeni. Ostalo je tako, otišlo je u London, u uredništvo, to je izašlo i kasnije je on imao probleme zapravo s navijačima radi te rečenice jedne. I možda sam ja ispao Pedro u toj priči. Trebao sam malo više razmišljati o širem kontekstu njegovih riječi, jer zapravo kad radim nastojim da to bude pozitivno za sve strane, da ne bude kontroverzije bilo kakvih. Evo, to bi naveo kao jednu neugodniju situaciju u svom radu. Za što sam se odlučio pisati iz više razloga, ali ako ćemo prije svega akademske razloge, to je naravno što je studij ekonomije i menadžmenta, jer to meni srodno i onome što sam studirao u Austriji. To je prva stvar, a druga stvar, naravno, Zešemovi programi, od razmjena, da kažem, i profesora koji predaju ovdje, i samog silabusa predmeta, ono što sam vidio, i to me je definitivno jako oduševilo i nisam imao sumnje zapravo da dođem tu na Zešem. I evo, negdje sam i moja karijera je došla do te točke gdje sam se odlučio vratiti u Zagreb i to je negdje bio perfektan spoj zapravo. Pa dobro, sad mi je to malo, recimo, menadžment, što mene najviše zanima. Imamo ga i tu, naravno, i imao sam ga i u Austriji. Pa je to neki kolegi koji me uvijek zanimao najviše i knjiga mi nosi naziv po menadžmentu. To upravljanje organizacijama i sve što učini to upravljanje mi je jako zanimljivo i zapravo svaki kolegi koji se ticao menadžmenta ili upravljanja, odnosno organizacije, sustava, ja sam osobno uživao u tim kolegijima. Recimo, tamo gdje ima više matematike, tu sam već malo tanji. Ali definitivno da, upravljanje sustavima je nešto što mene opet od ranih studentskih dana zanima, tako da. Pisanje knjige je zapravo dug proces. Samo pisanje je proces. Ja sam se puno namučio dok nisam stekao kulturu pisanja zapravo, da bih mogao misli pretočiti na papir, ajmo to tako reći. Potrebno je dosta knjiga pročitati iz tog polja. Ja sam osobno, pa da kažem, sigurno pročitao 90% literature koja postoji na engleskom jeziku o menadžmentu, sportu, upravljanju sportskim organizacijama. I ova knjiga se zapravo od 2016. piše. I ona je plod stvarno dugogodišnjeg rada. Naravno, kad pročitate sve te knjige morate naći neki svoj pogled na te tematike. Naravno, da dovoljno ući duboko u to da biste mogli objaviti knjigu o tome. Jer kad objavite knjigu, podrazumijevalo bi se da o toj materiji ipak poznajete dosta toga. I nisam htio žuriti, ja sam ovu knjigu, imao sam ja dosta materijala i ranije, ali sve dok nisam osjetio da zapravo na tom polju vladam dovoljno dobro, nisam htio izlaziti sa knjigom.
I moram reći kako sam i unatoč tome odlučio da ova knjiga nema samo teoretski pristup, nego i praktični. Ma koliko ja bio duboko u materiji, smatrao sam da sam ipak još premlad da bih mogao sve definirati i sve navesti u knjizi kako jeste. I onda sam zapravo se odlučio za pristup suradnika u knjizi. Njih je 23, iz cijelog svijeta, Europe zapravo. Ljudi koji su mnoge ove upravljačke segmente prošli ili i dan danas rade. I onda sam testirao zapravo teze iz knjige, stoje li one ili ne. I mnogi su mi potvrdili, neki čak i nisu, to sam ostavio u knjizi da svaki čitatelj zapravo sebi odluči što mu je bliže i cilj je zapravo da osim teoretskog pristupa ljudi dobiju uvid kako to izgleda u praksi, kako to izgleda zapravo u akciji samo u sportskim organizacijama. Pa izuzetno pozitivne, naročito iz tog nekog sportskog svijeta. Ljudi su stvarno oduševljeni da postoji ovakva knjiga na našem jeziku. Sigurno fali sadržaja na našem jeziku iz ove tematike. To je nešto što je mene zapravo uvelike ponukalo da pišem tu knjigu. Jer sam vidio da kad sam ja za sebe pretraživao literaturu, shvatio sam koliko je malo ima na našem jeziku i odlučio sam se pisati knjigu i s kim sam se god susreo, evo i kroz svoj posao danas se susrećem svakodnevno s ljudima iz svijeta sporta. Reakcije su izuzetno pozitivne i oni ljudi koji su je pročitali ili barem pronašli nešto što ih zanima iz knjige su rekli da definitivno su oduševljeni. Ako me ne lažu, ja se nadam da je to istina. Pa zapravo, kada govorimo o menadžmentu, PR-u, komunikacijama u sportu, moje iskustvo je da je Engleska zapravo možda i najbolje mjesto za iskustvo na toj razini. Tamo je cijelo tržište komercijalizirano do te razine zapravo da imate toliko stakeholdera u cijeloj priči da je teško ispratiti zapravo jedan radni dan, bilo nogometnom klubu ili nogometnom savezu. Taj pritisak koji tamo postoji je permanentan, čak nekad neizdrživ. I naučiti tehnike zapravo kako preživljavati u tim uvjetima, kako jedna organizacija sportska koja je i poslovna organizacija zapravo poentira u tim situacijama koje se čine bezizlaznim. Moje iskustvo zapravo najbolje je bilo iz Engleske, odnosno Velike Britanije. Tko ima priliku i mogućnost, preporučio mu svakako da prije svega proučava te fenomene, to je besplatno, to danas možete preko interneta, naravno uz neke knjige koje su isto dostupne na tržištu, mogu ući u uvid u to i naravno kroz neke prakse ili evo recimo putem Zašemovih razmjena, provesti tamo jedan semestar je sasvim dovoljno da bi uhvatili taj cijeli fenomen oko prije svega engleskog nogometa, zapravo rekao koji je perjanica sporta u Velikoj